Dobroveče, poštovani gledalci, pratite Hroniku televizije Priboj. Na samom početku sledi pregled najvažnijih vesti. U Srbiji danas rekordan broj novozaraženih koronom, 1384, preminulo 6 osoba. U Zlatiborskom okrugu potvrđen još 31 slučaj pozitivnih. Prijepolje sa 11 novoobolelih i dalje prednjači po broju zaraženih u jednom danu. U požaru koji je zahvatio kuću u prijepoljskom naselju Zalug stradao 44-godišnji muškarac. Održana druga sednica novog saziva Skupštine opštine Priboj. Dolaskom novih odbornika oživele skupštinske rasprave u kojima su učestvovali i odbornici sa dužim odborničkim stažom. Čajetinski odbornici prvi put pratili dnevni red sednice Skupštine opštine uz korišćenje tablet računara. Završetkom sanacionih radova na cevovodu sirove vode u Potpeću i magistralnom vodovodu kod Glišine vode, građanima Priboja omogućeno uredno vodosnabdevanje, a smanjit će se i gubici sirove vode, kažu u javnom komunalnom preduzeću usluga. Razvojni program EU Pro raspisao likovni konkurs za kalendar za 2021. na temu Solidarnost nas spaja. Svoje radove srednjoškolci mogu poslati do 15. novembra za najbolje obezbeđene vredne nagrade. Prijepoljac David Tomašević, učenik druge godine Muzičke akademije u Istočnom Sarajevu, predstavljaće Srbiju na svetskom trofeju harmonike. Sutra oblačno, popodne moguća kiša, najviša dnevna temperatura od 13 do 17 stepeni. Vikend akcija u S-Commerce marketima. Cekin pileći file od grudi 449 dinara po kilogramu, Noblice 250 grama 99, Merix Lotus Ciljan gel deterđent za pranje veša 1 litar 249. Štedi i pobedi, dinarska i devizna štednja. Čekamo vas u preko 180 ekspozitura u Srbiji. Banka Poštanska štedionica. Najduže se znamo. Srbija se nalazi u ekspanziji trećeg talasa. Najviše obolelih i dalje u Beogradu. Stalni porast obolelih od COVID-19 u poslednjih 7 dana beleži se i na području Zlatiborskog okruga. Samo u Prijepolju, poslednja 24 sata, potvrđeno je 11 novih slučajeva pozitivnih na koronavirus. U Novoj Varoši 4, a u opštini Priboj 1 novo oboleli. U izolacionom odeljenju Prijepoljske bolnice trenutno su hospitalizovana dva pacijenta koji čekaju rezultate. Jedan pacijent je COVID pozitivan i on će biti smešten u COVID bolnicu u Užice. Identična situacija je i u izolacionom bloku Pribojske bolnice. Broj prvih i kontrolnih pregleda u COVID ambulanti u Priboju u blagom je padu u odnosu na jučerašnji dan. Pregledan je 31 pacijent, od kojih se 14 prvi put javilo na pregled. Manji je pritisak i u COVID ambulantu u Prijepolju u odnosu na prethodne dane. Juče je pregledano 44 pacijenta, od kojih su 18 bili prvi pregledi. Prema poslednjim podacima, u Užičkoj bolnici hospitalizovano je 5 pacijenata pozitivnih i sumnjivih na COVID-19. Dva pacijenta sa težom kliničkom slikom su na respiratoru, a povećan je i broj pacijenata u privremenoj COVID bolnici u Krčagovu. Na lečenju je 66 pacijenata. Lekari i dalje apeluju da se poštuju protivepidemijske mere, jer je to za sada jedina zaštita od koronavirusa. Prvi kontingent vakcina protiv virusa korona u Srbiju bi trebalo da stigne do kraja ove godine, dok se drugi kontingent od 350.000 komada očekuje do kraja marta, najavio je predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Dogovorena količina u predugovoru neće biti dovoljna za vakcinaciju zdravstvenih radnika, policajaca, vojnika, starih sugrađana, hroničnih i ostalih bolesnika. Zbog toga Srbija o nabavci vakcina razgovara i sa Rusima i Kinezima. U poslednja 24 sata na teritoriji Zlatiborskog okruga potvrđen je 31 novi slučaj obolelih od COVID-19. Prijepolje i dalje prednjači po broju zaraženih u jednom danu. U poslednja 24 sata u ovoj opštini potvrđeno je 11 korona pozitivnih. Užicu i Kosjeriću po 5, Novoj Varoši 4,
Sjenici dve osobe, a po jedna novo zaražena osoba je u Bajnoj Bašti, Požegi, Priboju i Čajetini. Od početka epidemije, kod 2874 osobe na području Zlatiborskog okruga potvrđen je koronavirus. Najviše obolelih je u Užicu 890, dok ih je najmanje u Kosjeriću 80. U Prijepolju je do sada registrovano 328 obolelih, Priboju 290, Novoj Varoši 187, Požegi 350, Arilju 290, Bajnoj Bašti 197, Sjenici 173 i Čajetini 166 korona pozitivnih osoba. U prijepoljskom naselju Zalug u prepodnevnim satima oko 9.15 u jednoj kući došlo je do izbijanja požara. Na lice mesta stigli su vatrogasci koji su prilikom gašenja vatre pronašli ugljenisan leš. Nažalost, nastradao je muškarac Alen K. 44 godine koji je u kući sam živeo. Vatrogasci su brzo reagovali, lokalizovali i ugasili požar. Uzrok požara bit će utvrđen po završetku uviđaja. Skupština opštine Priboj, čiji je novi saziv konstituisan 18. avgusta ove godine, održala je danas drugu sednicu, a na njoj je usvojeno svih 29 tačaka utvrđenog dnevnog reda, među kojima je i odluka o drugom rebalansu ovogodišnjeg budžeta, koji je umanjen za oko 79 miliona dinara zbog nemogućnosti da se neki od kapitalnih projekata koji se finansiraju sredstvima Republike realizuju do kraja ove godine. Odlukama Skupštine potvrđen je prestanak mandata odbornicama Zdrave Srbije Suzani Koldžić i Dubravki Đurić, koje su podnele pisanu ostavku, a na mestima koja su ostala upražnjena nakon izbora opštinskih funkcionera, mandati su potvrđeni odbornicima Želimiru Bacetiću i Radi Bojanić iz SNS-a, Muli Zildžević iz SDP-a i Hani Karović iz LDP-a. Skupština je usvojila odluku o završnom računu konsolidovanog računa budžeta opštine Priboj za 2019. godinu, kojom su utvrđeni ukupni prihodi u iznosu od oko 918 miliona, dok su rashodi iznosili 910,5 miliona, pa je ostvaren suficit od oko 7,5 miliona dinara. Procenat ostvarenja prošlogodišnjeg budžeta, koji je bio projektovan na 1,3 milijarde dinara, na rashodnoj strani od 70,17%, a na prihodnoj od 68,8% je isti kao i prethodnih godina. Istakao je ovlašćeni predlagač ove odluke Slaviša Janjušević, rukovodilac Odeljenja za društvene delatnosti, finansije i budžet, koji je obrazložio i predlog odluke o drugom rebalansu budžeta opštine Priboj za 2020. godinu. Ovom odlukom, koja je glasovima odbornika vladajuće većine također usvojena, izvršeno je usklađivanje prihoda i rashoda prema potrebama koje se očekuju do kraja godine i ukupan obim budžeta planiran je u iznosu od 1.417.215.000 dinara, što je manje za 79.098.000 dinara, odnosno za 5,3% u odnosu na prethodni rebalans. A smanjenja se najvećim delom odnose na transferna sredstva kod kapitalnih projekata za koje je izvesno da neće biti realizovani do kraja ove godine, što po rečima predlagača ne znači da je došlo do usporavanja investicija. Naprotiv, 440 miliona je predviđeno za ovogodišnje investicije, a to je, kako je istaknuto, 31% ukupnog budžeta opštine. Doneta je i odluka o prenosu 89 akcija FAP-a sa opštine Priboj na grad Beograd, čime je ispravljena tehnička greška i propusti po zapisniku sa poreskom upravom, kao i odluka o proceni rizika od katastrofa opštine Priboj. Skupština je usvojila operativni plan odbrane od poplava za područje opštine Priboj za vode drugog reda, dopune statuta Centra za razvoj usluga socijalne zaštite Priboj i izveštaje o radu predškolske ustanove Neven, javno-komunalnog preduzeća usluga i javnog preduzeća za uređenje građevinskog zemljišta i razvoj Priboja za 2019. kao i novi godišnji plan rada predškolske ustanove Neven. Doneta je odluka o izmenama i dopunama odluke o davanju saglasnosti javnom preduzeću Toplana Priboj za učešće u programu podsticanje obnovljive energije razvoj tržišta biomase u Republici Srbiji.
Povod za izmenu ove odluke su nedostajuća sredstva za finansiranje sve tri komponente programa koji obuhvata izgradnju gradske toplane na drvnu biomasu, kompletnu rekonstrukciju toplovoda i zamenu podstanica u iznosu od 933.137 evra, od čega je donacija 153.501, na novo zaduženje 779.636 evra. Nakon 7 godina usvojena je nova odluka o naknadama i drugim primanjima odbornika Skupštine opštine, članova opštinskog veća i članova radnih tela Skupštine opštine, kojom su mesečne naknade odbornika povećane sa 10 na 12,5% prosečne bruto zarade po zaposlenom u Republici, što sada iznosi oko 10.000 dinara, dok zameniku predsjednika Skupštine opštine i članovima veća koji nisu na stalnom radu pripada pravo na mesečnu naknadu u visini od 40% od prosečne republičke bruto zarade, što je u ovom trenutku oko 31.000 dinara. Članu skupštinskog radnog tela za prisustvovanje na sednici pripada naknada od 2.500 dinara, odnosno 3% prosečne bruto zarade u Republici. Skupštinskim odlukama formirani su Savet za bezbednost opštine Priboj i Opštinski savet roditelja opštine Priboj, a doneta su i rešenja o imenovanju članova radnih tela Skupštine opštine, odnosno 10 odbora, i to za privredu, budžet i financije, za prosvetu, kulturu i informisanje, za urbanizam i komunalno-stambene delatnosti, za poljoprivredu, za propise, za zaštitu životne sredine, za predstavke i predloge, za ravnopravnost polova, za omladinu i sport i za administrativno-mandatna pitanja. Kako je istaknuto, među 50 članova koliko broji ovih 10 odbora su odbornici i pozicije i opozicije. Data su mesta i za nevladin sektor, kao i nestranačke ličnosti, a vodilo se računa i o rodnoj i nacionalnoj zastupljenosti. Ono što je, pored tačaka koje su se našle na dnevnom redu, obeležilo drugo zasedanje novog odborničkog saziva u Priboju je činjenica da su povratkom opozicije oživele skupštinske rasprave, pa su se, osim ovlašćenih predlagača i pojedinih novih odbornika, mogli čuti i odbornici vladajuće koalicije koji za sobom imaju poduži odbornički staž. Tri odbornika Zdrave Srbije uglavnom su diskutovali povodom budžetskih odluka, iznoseći svoja zapažanja i kritike, posebno kada je reč o sredstvima koja se izdvajaju za novčane kazne i penale sudova, za turističku organizaciju i nevladine organizacije koja su, kako su ocenili, neopravdano visoka, a za zaštitu životne sredine nedopustivo niska. Oni su za skupštinskom govornicom ponovili da se odriču odborničkih naknada koje će, kažu, prosleđivati na adrese onih kojima su najpotrebnije, a pozvali su i ostale odbornike da slede njihov primjer i da se odreknu odborničkih naknada u korist socijalno ugroženih porodica ili pomognu rad Vakufske i Narodne kuhinje Crvenog krsta. Iz redova pozicije čuo se odgovor da je inicijativa na mestu, ali pošto je u pitanju lično subjektivno pravo, ono se ne može kreirati opštim pravnim aktom kakva je i odluka o naknadama odbornika, te da je stvar svakog pojedinca da li će, na koji način i kome pomoći, uz opasku da oni koji pomažu ljudima u nevolji najčešće javno ne govore o tome i ne ističu svoju humanost. Druga sednica Skupštine opštine Priboj završena je pitanjima i predlozima odbornika. Danas je održana i 4. sednica Skupštine opštine Čajetina, prva na kojoj su odbornici pratili dnevni red uz korišćenje tablet računara. Na 4. sednici aktualnog saziva Skupštine opštine Čajetina usvojena je izmena i dopuna plana detaljne regulacije za izgradnju gondole na Zlatiboru. Usvojena je izmena odluke o usklađenju osnivačkog akta javnog preduzeća Gold Gondola Zlatibor, kao i predlog rešenja o davanju saglasnosti na izmene finansijskog plana ovog preduzeća za ovu godinu. Usvojeno je rešenje o davanju saglasnosti na druge izmene programa poslovanja komunalno javnog preduzeća Zlatibor za ovu godinu, kao i odluka o povećanju osnovnog kapitala ovog preduzeća. Pa mi smo danas imali na dnevnom redu 35 tačaka, od toga je najveći deo se odnosio na otuđenje građevinskog zemljišta, obzirom da smo u prethodnom periodu imali oglas za otuđenje gdje je prodato 11 placeva i nekoliko doparcelacija koje je pripremila služba za urbanizam. Pored toga usvojili smo izmene plana finansijskog za javno preduzeće Gold Gondola i komunalno javno preduzeće, kao i odluku o promjeni sedišta preduzeća Gold Gondole, i doneli smo
odluku o izradi lokalnog akcionog plana za rodnu ravnopravnost. Također smo doneli odluku o usvajanju izveštaja o radu ustanove Vrtić Dečija Radost iz Čajetine, tako da vrlo efikasno smo obavili ovu skupštinu, obzirom da smo na prethodnoj skupštini usvojili rebalans budžeta i jedna smo od retkih opština u Srbiji koja je povećala budžet ovim rebalansom, znači prilivi u budžet su dobri i veći od planiranih, tako da ćemo uspjeti da realizujemo sve aktivnosti koje su planirane u ovoj godini, a siguran sam da ćemo takav trend nastaviti i u 2021. godini, odnosno mi već ovih dana počinjemo sa pripremom budžeta za 2021. i siguran sam da ćemo imati nove kapitalne projekte, ali i redovna investiciona ulaganja kao što su izgradnja puteva, ulica, vodovodne i kanalizacione mreže, dečjih igrališta, pešačkih i biciklističkih staza i iskreno se nadam da ćemo sve ono što je zamišljeno uspjeti da realizujemo u narednom periodu. Novim predlogom odluke o izmjeni odluke o boravišnoj taksi potvrđeno je da će ona u kategorisanom delu Zlatibora iznositi 120, a u nekategorisanom 60 dinara, sve u skladu sa Zakonom o turizmu. Također usvojen je predlog odluke o osnivanju društva ograničene odgovornosti Inovacioni biznis centar Zlatibor, u kojem će do izbora direktora vršilac dužnosti biti Darko Đurović, a u nadzornom odboru naći će se Marijana Marić, dr. Vlado Kovačević i Dragiša Mijačić. U skladu sa usvojenom izradom lokalnog akcionog plana za rodnu ravnopravnost u periodu od 2021. do 2024. godine imenovan je Savet za rodnu ravnopravnost, a osnovana je i ženska odbornička mreža. Odlučeno je da članovi nadzornog i upravnog odbora biblioteke Ljubiša Ređenić ostanu na tim funkcijama, dok su izabrani novi članovi ovih tela Centra za socijalni rad. Data je saglasnost na izveštaj o radu predškolske ustanove Radost Čajetina za prethodnu i za godišnji plan o radu za narednu radnu godinu. Odgovarajući na odborničko pitanje člana SPS-a Ostoje Kovačevića, predsjednik opštine potvrdio je da se očekuje da gasovodna mreža na Zlatiboru krene sa radom pre kraja godine, a da će u zavisnosti od cene gasa opština za naredni budžet imati u planu subvencionisanje dela cene priključka za zainteresovane građane. Prema njegovim rečima, lokalna samouprava će u skladu sa ciljem da Čajetina postane ekološka opština preporučiti građanima da u narednom periodu u potpunosti pređu na grejanje gasom. Saniranjem kvara na glavnoj šahti u Potpeću, ugradnjom ventila na cevovodu sirove vode i postavljanjem novih polijetilenskih cevi u dužini od 250 metara u glišinoj vodi, smanjit će se gubici sirove vode, a građani Priboja imaće uredno vodosnabdevanje, posebno u prigradskim naseljima na višim kotama. Saniranje kvara na glavnoj šahti u Potpeću, ugradnja ventila na cevovodu sirove vode javno komunalno preduzeće uslugu koštalo je 2.205.000 dinara bez PDV-a. Završetkom ovih poslova smanjit će se gubici sirove vode, a obezbediti urednije vodosnabdevanje meštana Priboja. Juče smo završili još jedan veliki i višegodišnji, da ne kažem višedecenijski problem, znači na cevovodu sirove vode. Prečeka FI 660, ugrađen je ventil jer na celoj toj dužini od našeg izvorišta Bjeličkovica do fabrike vode nije postojao ventil i to nam je godinama stvaralo velike probleme jer se, da kažem, ovaj cevovod je bio u očajnom, katastrofalnom stanju, znači, pošto nije imao katodnu zaštitu, oštećen je na desetine mesta. Mi smo samo zadnje godinu dana preko 20 spojnica stavili i pokušali da taj problem rešimo. Nadam se da će sa rešenjem ovoga problema, a vidjeli ste da smo završili ovaj problem cevovoda na glišinoj vodi i šahte u Potpeću, naši građani u visočinim kotama, pogotovo u prigradskim naseljima, imati dugoročno sigurnije i bolje snabdevanje. I da se neće više pojavljivati, nadam se, ovakvi problemi, pogotovo u letnjim mjesecima kada je potrošnja vode veća i kada se koristi u svrhe za koje se ne bi trebala koristiti. Izvođač radova na tendru je bilo jedinstvo iz Užica i šahta u Potpeću, ugradnja ventila u šahti u Potpeću FI 660 i na cevovodu sirove vode također FI 660 koštalo je, znači, 2.205.138 dinara bez PDV-a. Sirala je javno komunalno preduzeće. Još ostaje nam za ovu godinu da završimo ulicu 12. januara, nadam se ako vrijeme posluži da ćemo u narednih 10, maksimalno 15 dana i te radove privesti kraju, a za iduću godinu imamo još dosta urađenih projekata i da će isto biti značajnijih i obimnijih radova. Mi smo napravili, u stvari pravimo projekat, još nije gotov, da ovaj cevovod sirove vode od Bjeličkovice do šahte u Kratovskoj rijeci prešli ka FI 600,
60 zamenimo sa novim poletilenskim cevima prečnika 400. Ovo preduzeće nastavlja sa načinom rada koji je aktuelan od početka novonastale situacije sa koronavirusom. Pa nama je to stalni posao, a vidjeli ste i u prethodnim talasima, da kažem, prvom i drugom, da smo mi sada imali više posla nego uobičajeno, tako će biti vjerojatno i sada. Trudimo se da grad bude što čistniji i da smeće iznosimo na vreme. Nadam se da neće biti nekih ozbiljnijih posljedica, kao što i do sad nije bilo. Naši prioriteti u narednom periodu ostaju odnošenje smeća i čišćenje, pojačano pranje ulica, naravno sada i uz dezinfekciju. Natrijum hipohlorita kod nas ima još dovoljno, znači svi naši sugrađani, pa i pravna lica koji imaju potrebu za tim, mogu da dođe kod nas da natoče. Ako bude potrebe, mi ćemo, znači, ponovo na starim lokacijama postaviti ove cisterne sa rastvorom. Zbog radova na mostu Sušica, od danas pa do 2. novembra potpuno će biti obustavljen saobraćaj u periodu od 8 do 14 časova na deonici puta Kneževići-Bela Zemlja-Užica, saopštilo je preduzeće Putevi Srbije. Preporučeni alternativni putni pravac ka Zlatiboru i Podgorici i u suprotnom smeru je obilaznica lokalnim putem preko Mačkata. Razvojni program EUPRO organizuje likovni konkurs za kalendar za 2021. godinu kako bi nastavio tradiciju dugu preko 10 godina uspostavljenu tokom prethodnih srodnih programa PRO 1 i 2, EU Progres i Evropski Progres. Konkurs u 2020. godini pred učenike i učenice srednjih škola postavlja zadatak da likovno odgovore na temu Solidarnost nas spaja. Tema ovogodišnjeg likovnog konkursa ima za cilj da motiviše đake da prikažu svoj svet u godini pandemije, kao i način na koji oni doživljavaju izazove koje su nove okolnosti postavile pred svih nas. Rok za predaju radova je do 15. novembra 2020. godine do 12 časova. Želimo da podstaknemo mlade da kroz likovni izraz dočaraju pozitivne primjere solidarnosti koje je pandemija donela u njihovim i životima njihove zajednice, ali i koje i kako iz njihovog bližeg i daljeg okruženja bio najviše pogođen novim okolnostima u godini kada je ceo svet na izgled stao. Ovogodišnje takmičenje ima za cilj da istakne i naglasi značaj solidarnosti i podigne svest kod mladih da su pred problemima, bili oni globalni, lokalni ili lični, svi jednaki, kao i da se isti lakše prevazilaze uz podršku i udruženim delovanjem čitave zajednice. Likovni radovi treba da prikažu kako đaci zamišljaju Evropu u okolnostima pandemije, u čemu su najveće razlike u ovoj godini u odnosu na svakodnevnicu prethodnih godina, da li su nam se promijenili prioriteti, kako smo organizovali vrijeme, koje smo za postavljene talente probudili, ali i na koji način smo nekoga podržali. Radovi koji se podnose na konkurs za kalendar moraju biti urađeni na listu bloka broja 5. Radovi mogu biti u formi ilustracije, crteža, slike ili kolaža. Svaki rad mora imati kratko tekstualno objašnjenje prepoznate grupe ljudi ili pojedinaca koji su se istakli svojim uzornim postupcima tokom pandemije, kao što je pružanje pomoći sugrađanima, briga o najstarijima i najosjetljivijima u društvu ili pak podrška medicinskom osoblju i slično, kao i objašnjenje na koji način smo svi mi solidarno pristupili ili reagovali u novonastalim okolnostima. Radovi podneti bez tekstualnog objašnjenja neće biti uzeti u obzir. Objašnjenja moraju biti dobro napisana i bit će ocenjivana prilikom odabira pobjedničkih radova. Ona mogu biti štampana ili pisana rukom, na poleđini rada ili priložena na posebnom listu papira, a u nekim se slučajevima mogu čak i integrisati u samo umetničko delo. Pravo učešće imaju učenici i učenice svih srednjih škola i gimnazija bez obzira na razred iz 99 lokalnih samouprava koji učestvuju u realizaciji programa, među kojima je i opština Priboj. Učenici i učenice koje su na bilo kojem od prethodnih konkursa organizovanim u okviru programa Evropski progres ili EU Pro osvojili prvo, drugo ili treće mesto, ne mogu ponovo da zauzmu jedno od ta tri mesta, odnosno ne mogu da osvoje prve tri nagrade. Ali oni, međutim, imaju pravo da učestvuju na konkursu i zauzmu bilo koje od preostalih 9 mesta.
Srednje škole koje odluče da učestvuju na konkursu za kalendar moraju da organizuju interno takmičenje otvoreno za sve đake, te da izaberu do 5 najboljih radova koje će poslati na konkurs. Samo jedan rad po učeniku može se predati na konkurs za kalendar EU-PROA. Rok za predaju radova je 15. novembar 2020. godine do 12 časova. Odabrani umetnički radovi treba da se dostave poštom kancelariji EU-PROA na sljedeću adresu: UNOPS, _EU-PRO, naznaka likovni konkurs, Skerlićeva 4, 11.000 Beograd. Osim takmičenja za najbolje umetničke radove srednjoškolaca, škole će također biti ocenjivane i moći da osvoje nagrade na osnovu truda koje su uložile u organizovanje internih školskih takmičenja. Svi pristigli radovi koji ispunjavaju sva pravila konkursa učestvovaće u prvom krugu takmičenja, nakon čega će 20 najboljih biti istaknuto na zvaničnoj internet stranici EU-PRO programa, u okviru koga će biti organizovano glasanje putem interneta online. Online glasanje će trajati 5 dana i poziv za glasanje bit će otvoren za sve građane i građanke Republike Srbije. Po završetku online glasanja svi glasovi će se sumirati, nakon čega će pobjednik sa najvećim brojem lajkova dobiti jedan glas publike, koji će imati vrednost jednaku jednom glasu ostalih članova žirija. Komisija za odabir će od svih dobijenih radova napraviti uži izbor od 12 najboljih, a za 12 najboljih bit će dodeljene sljedeće nagrade. Prva nagrada – laptop računar, druga i treća nagrada – tablet računari, 9 utešnih nagrada – mobilni telefoni. Profesorima 3 prvonagrađena učenika bit će poklonjeni tableti. Nagrada za pobjedničku školu, dok će komisija za odabir također razmatrati i posvećena škola u organizaciji internog školskog konkursa. Jedna srednja škola dobit će posebnu nagradu za trud uložen u organizovanje školskog konkursa, ukupan broj i kvalitet podnetih radova. Pobjednička škola će dobiti laptop računar, projektor i prateću opremu, što bi trebalo da doprinese unapređenju uslova za obrazovanje učenika i učenica. EU-PRO će organizovati svečanu dodelu nagrada u skladu sa epidemiološkom situacijom u decembru 2020. godine, o čemu će autori likovnih dela i škole biti naknadno obavešteni. U okviru svečanosti bit će organizovana izložba najboljih prispjelih radova i predstavlja kalendar EU-PRO za 2021. godinu. Prijepoljac David Tomašević, učenik druge godine Muzičke akademije u Istočnom Sarajevu, predstavljaće Srbiju na svetskom trofeju harmonike, koji se ove godine održava jubilarni 70. put. Zbog trenutne epidemiološke situacije, takmičenje će se održati online sa nekoliko manjih izmena u odnosu na prethodne godine. Na svetskoj smotri najboljih harmonikaša učestvuje preko 750 takmičara u 22 kategorije od 15. do 29. novembra, kada je planiran online event. Kontaktiraće se putem Zoom aplikacije sa žirije. David Tomašević ove godine predstavljaće Srbiju, svoj fakultet, ali i Prijepolje, a predstavit će se u kategoriji Masters do 35 godina i mlađi. Fudbaleri FAP-a ovih dana treniraju punom parom pred utakmicu sa ekipom Prijevora, koju će u subotu ugostiti na stadionu pored Lima. Kako se radi o dve po kvalitetu slične ekipe koje se nalaze pri samom vrhu tabele? Biće to jedan dobar fudbal i čvrsta i borbena utakmica. Ova utakmica predstavlja i derbi kola, obzirom da se sastaju četvrta i peta ekipa na tabeli zapadnomoravske zone sa istim brojem uknjiženih bodova, 19. Prijevor ima bolju gol razliku, te je bolje i pozicioniran. Ekipa gostiju predstavlja jedan dobar tim, imaju jaku sredinu i izuzetno efikasan navalni red, tako da su u 11 kola postigli 26 golova. Obzirom da se radi o dve po kvalitetu slične ekipe, Kamionđe će pokušati da od samog starta utakmice nametnu svoj tempo, odigraju čvrsto i iskoriste prednost domaćeg terena u borbi za veoma važna nova tri boda. Zadržao su kostur ekipe prošle godine, ove godine stvarno igraju na izuzetnom nivou. Jedina su sada neporažena ekipa na gostujućim terenima i to sigurno da mora da veliki oprez za nas, da budemo maksimalno fokusirani, jer pokazali su i prethodna dva kola da su našim
susedima Novoj Varoši i Prijepolju, Prijepolju čak na domaćem terenu dali 6 golova i budi kod nas ogromnu pažnju da dolazi jedna ozbiljna ekipa, jedna ekipa koja zna šta hoće, zna šta radi na terenu i da time moramo da budemo posvećeni svakoj sitnici na terenu da bi došli do vrlo važnih bodova, jer kao što ste rekli imamo isti broj bodova i sigurno da mi iz neke naše svačionice nismo rekli zadnju reč, da naša ekipa je sigurno da ima još mnogo što da pokaže i kaže u ovom delu prvenstva, a naročito do kraja prvenstva. Što se tiče igračkog kadra, je li ima nekih fudbalera koji neće nastupiti zbog povreda ili zbog žutih kartona? Pa u ekipu nam se vraćaju od prošle utakmice, bili su pod javnim opomenama Ivanović i Otašević, ali sada Ranitović ima javnu opomenu. Milošević je već duže vreme zbog nekih sitnih povreda, sigurno za duže period on neće biti tu sa nama na raspolaganju. Pazite, ovo je već 12. kolo i sigurno da su sve te neke normalne stvari, da mi ne možemo da utičemo na to toliko. Dobro se trudimo, dobro držimo to i javne opomene i povreda, ali kažem 12. kolo i već dolazi na naplatu i jedne isti igrači igraju duže i više i onda mora dođe do javnih opomena. Ne treba da se sad nešto žalimo, da kukamo, tu su momci, imamo spremne izmene i zamene i sigurno ćemo dati maksimum da hoćemo da pokažemo da smo ekipa, pogotovo na domaćem terenu, da možemo da pobedimo. Ekipa Priora sa izuzetnom gol razlikom u 11 kola 26 golova, više od 2 gola po utakmici. Šta to znači za odbranu kamionđija? Izazov. A sigurno da imamo igrače kadre da pokažu koliko smo dobro radili, koliko dobro radimo i koliko možemo od njihove najbolje igrače da sačuvamo i ja sam ubeđen da će oni to da pokažu na subotnjem meču. A također u ovom prilikom htio bih da kažem da u tu zadnju liniju je došao jedan pre već 4 nedelje kvalitetan igrač, Đonović. Strašan igrač za ovaj rang takmičenja. Davno ga je prevazišao naš Pribojac, doneo jednu novu energiju u ovu ekipu, jedan novi rad, ozbiljni rad i onda uz njega cijela naša ekipa može dobije još veći zanos i sve ih sad sa njim na čelu, naročito uz već neku igranu liniju. Ja se nadam da možemo da, kažem, kroz taj izazov pokažemo da smo spremni za to. Nismo još na sredini prvenstvene sezone, ali joj se približavamo. Po vašoj ličnoj oceni, da li ste zadovoljni sa ovih 19 bodova koje ste skupili? Pa može se reći da jesmo. Sada, da smo neke utakmice, pogotovo kući, imamo par nerešenih, sigurno sa te tačke gledišta trebalo možda da se uzmu sva 3 boda, ali opet sa strane smo donosili 2 pobjede i nerešenu. Tu smo, pogledate tabelu, mnogo je izjednačenih ekipa, možda čak i više od 10 izjednačenih ekipa i svaki bod je ovdje važan. I verujte mi, kući kada uzmemo bod, nekada to se liči kao da je poraz, a u stvari možda i dobar. Znači, tu smo svi, evo mi i Prijevor imamo po 19 bodova, ali imamo utakmicu manje od vodećih klubova, tako da smo samim tim i mi u vrhu tabele. Utakmica FA Prijevor igra se u subotu. U Srbiji u petak ujutru, nakon oblačnog jutra u južnim i centralnim predelima sa kišom, tokom dana umereno oblačno sa sunčanim intervalima. U toku noći sa severoistoka novo na oblačenje, praćeno slabom kišom. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 6 do 11, maksimalna dnevna od 13 do 17 stepeni Celzijusa. U subotu umereno do potpuno oblačno sa kišom, naročito u istočnim, centralnim i jugoistočnim predelima Srbije. U nedelju razvedravanje, u ponedeljak pretežno sunčano, utorak i sredu na oblačenje, ponegde sa kišom. Maksimalna temperatura u narednom periodu u većem delu Srbije biće oko 15 stepeni Celzijusa. U petak u Priboju oblačno i suvo, najviša dnevna temperatura 14 stepeni Celzijusa. U subotu više sunca i temperatura u porastu. U toku najtoplijeg dela dana kretaće se oko 17. podeoka Celzijusove skale. U nedelju sunčano i mirno bez vetra. Posle hladnog jutra najviša dnevna temperatura biće 18 stepeni. Biometeorološke prilike u petak uticaće nepovoljno na hronično obolele, a najizraženije tegobe mogu osjetiti cerebrovaskularni bolesnici i asmatičari. Meteoropate mogu osjetiti nervozu, glavobolju i bolove u kostima. Preporučuje se adekvatno odevanje i smanjena fizička aktivnost. Učesnicima u saobraćaju se savjetuje povećan oprez. Čuli ste kako nas vreme očekuje, a na kraju hronike još jednom pregled najvažnijih vesti.
U Srbiji danas rekordan broj novozaraženih koronom, 1384, preminulo 6 osoba. U Zlatiborskom okrugu potvrđen još 31 slučaj pozitivnih. Prijepolje sa 11 novoobolelih i dalje prednjači po broju zaraženih u jednom danu. U požaru koji je zahvatio kuću u prijepoljskom naselju Zalug stradao 44-godišnji muškarac. Održana druga sednica novog saziva Skupštine opštine Priboj. Dolaskom novih odbornika oživele skupštinske rasprave u kojima su učestvovali i odbornici sa dužim odborničkim stažom. Čajetinski odbornici prvi put pratili dnevni red sednice Skupštine opštine uz korišćenje tablet računara. Završetkom sanacionih radova na cevovodu Sirove vode u Potpeću i magistralnom vodovodu kod Glišine vode, građanima Priboja omogućeno uredno vodosnabdevanje, a smanjit će se i gubici sirove vode, kažu u javnom komunalnom preduzeću usluga. Razvojni program EU Pro raspisao likovni konkurs za kalendar za 2021. na temu Solidarnost nas spaja. Svoje radove srednjoškolci mogu poslati do 15. novembra za najbolje obezbeđene vredne nagrade. Prijepoljac David Tomašević, učenik druge godine Muzičke akademije u Istočnom Sarajevu, predstavljaće Srbiju na svetskom trofeju harmonike. Sutra oblačno, popodne moguća kiša, najviša dnevna temperatura od 13 do 17 stepeni. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve što smo vam pripremili za večerašnje izdanje Hronike televizije Priboj. U nastavku našeg programa pogledajte snimak druge sednice Skupštine opštine Priboj, koja je danas održana u velikoj sali Doma kulture Pivo Karamatijević. Hvala vam puno na pažnji i ostanite uz naš program.